Ja sam Iva Ljubenović iz sela Bučić, opštine Merošina, gde se svakog avgusta održava Dobričko kulturno leto. Ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković uputila je molbu vlasnicima gazdinstava gde se pojavila svinjska kuga da ne sele životinje. Zaraza svinjskom kugom je registrovana u 1070 gazdinstava u 32 jedinice lokalne samouprave. Poražavajući je podatak da se zaraza najviše širi greškom ljudi koji kriju, premeštaju zaražene životinje sa farmi i prodaju na stočnim pijacama. Takvi postupci ugrožavaju velike farme i klaničnu industriju. Molim ih, ali zaista ih molim da ne idu u preseljenje životinja, da ne premeštaju svoje životinje danju ili noću, kad god, alternativnim putevima i njivama. Mi smo uključili i vojsku i policiju. Takođe je osnovan štab za suzbijanje ove bolesti, navela je ona. Zainteresovani poljoprivredni proizvođači mogu do 31. avgusta da konkurišu za podsticaje za organsku stočarsku proizvodnju na osnovu poziva koji je juče raspisalo Ministarstvo poljoprivrede. Kako se navodi u pozivu, reč je o podsticajima za premiju za mleko proizvedeno metodama organske proizvodnje i podsticajima u organskom stočarstvu. Podsticaji se daju za mlečne krave, tovne krave i bikove, krave za uzgoj teladi za tov, priplodne ovce i ovnove, koze i jarčeve, krmače i neraste, tov junadi, jagnjadi i jaradi, svinja, košnice, pčela. Korisnici za jednu kalendarsku godinu mogu dobiti najviše 55 miliona dinara, a prijave za podsticaje se podnose na portalu e-podsticaji. Sekretar Udruženja za stočarstvo Privredne komore Srbije Nenad Budimović izjavio je juče da je afrička kuga svinja donela brojne probleme, kao i da dolazi period kada je pitanje šta će se dešavati i sa cenom svinjskog mesa i sa brojem svinja u Srbiji. Nije nam trebalo ovo. Svakako će biti jedna teška borba da se održi proizvodnja svinja i svinjskog mesa, a vidimo i da se u Evropskoj uniji dešavaju velike promene. Smanjen je broj krmača za nekih 500.000, za svega godinu dana. Cena svinjskog mesa je porasla i sada je nekih 3,3 evra po kilogramu, a bila je 2,3 evra. Napomenuo je Budimović i poručio da dolazi period kada je pitanje šta će se dešavati i sa cenom i sa brojem svinja. Poljoprivredna gazdinstva mogu do 25. avgusta da konkurišu za podsticaje za organsku biljnu proizvodnju na osnovu konkursa koji je raspisalo Ministarstvo poljoprivrede. Podsticaji za organsku biljnu proizvodnju iznose 63.000 dinara po hektaru i poljoprivredno gazdinstvo može da konkuriše najviše za 20 hektara obradive zemlje, objavilo je ministarstvo. Zainteresovani poljoprivredni proizvođači prijave za podsticaje mogu podneti na portalu e-podsticaj. Trend povećanja površina pod organskom proizvodnjom beleži se poslednjih godina u Evropskoj uniji, ali i u zemljama regiona. Od 2012. do 2020. godine poljoprivredne površine koje se koriste za organski način uzgoja u Evropskoj uniji značajno su povećane. Zauzimale su 14,7 miliona hektara u 2020. u odnosu na 9,5 miliona hektara koliko ih je bilo 2012. godine. Prihodi države od davanja u zakup državnog poljoprivrednog zemljišta godinama su od 1,7 do 2,5 milijarde dinara godišnje. Ipak sve manje novca se planira, a još manje troši na propisane mere, a sve više ide u druge svrhe. Umesto za održavanje poljoprivrednog zemljišta, prihodi od zakupa popunjavaju budžetske rupe, pokazuje istraživanje Ekološkog centra Stanište. Zbirni prihodi od naknada za zakup i za promenu namene državnog poljoprivrednog zemljišta od 2014. do 2022. godine iznose sa neutrošenim novcem iz prethodnog perioda oko 57 milijardi dinara. Oko 32 milijarde dinara potrošeno je za mere zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta, dok je namenski potrošeno više od 25 milijardi. To je omogućeno izmenama Zakona o budžetskom sistemu 2015. godine,
kada je definisano da prihodi od naknade više nisu namenski i mogu se koristiti u bilo koju drugu svrhu. Na samitu Ujedinjenih nacija o sistemima hrane među 2000 učesnika iz preko 160 zemalja, uključujući više od 20 predstavnika država i vlada, bili su i predstavnici Srbije, saopštila je Organizacija za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija, FAO. Samit je održan u Rimu od 24. do 26. jula sa ciljem da zemlje uvide koje su akcije potrebne za suočavanje sa izazovima u transformaciji sistema hrane kao održivosti. To uključuje ulogu i uticaj sistema hrane na borbu protiv klimatskih promjena, zagađenja vazduha, zemljišta i vode, gubitak biodiverziteta i pristup finansiranju i drugim resursima. Samit je održan u vreme kada se skoro 783 miliona ljudi širom sveta suočava sa glađu, što je 122 miliona više od 2019. usled pandemije i klimatskih katastrofa koje se ponavljaju prema najnovijem izveštaju o globalnom stanju sigurnosti hrane i ishrane. Oblačinsko jezero. Biser turističke ponude Juga Srbije. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Dan Ivanice, Bela Palanka 2023, od 11. do 13. avgusta. Nastupaju 11. avgust, Crvena jabuka, 12. avgust, Željko Samardžić, 13. avgust, Dejan Petrović, Big Band. Čekamo vas. Dani šljive 2023. u Blacu. Od 18. do 20. avgusta. Bogat turistički i kulturni program i odlični koncerti. Lepa Vrena 18. Sanja Vučić 19. i Peđa Jovanović 20. avgusta. Dobrodošli na Dani šljive u Blace. Grad Prokuplje više od 3 godine ima izuzetnu saradnju sa Ministarstvom za brigu o selu. Do sada je, zahvaljujući upravo toj saradnji, u okolnim selima Prokuplja 14 kuća sa okućnicom dobilo svoje nove vlasnike. Što se tiče postupka, mi u gradskoj kući u Prokuplju maksimalno izlazimo u susret svim koji žele da koriste podsticaje, to jest da konkurišu po ovom konkursu. Procedura je sledeća, samo da se ispune uslovi, a to je najveći problem ovde kod nas. Kuća za koju se konkuriše mora da bude ozakonjena, to jest legalizovana, i da ima struju, vodu i kanalizaciju. Mi ovde imamo u mnogim slučajevima nerešene imovinsko-pravne odnose ili možda vlasnike koji nisu u zemlji ili nisu uopšte sa nama. Prvenstveno je da je kuća legalizovana, da ima vlasnika sa kojim mi dogovaramo dalju proceduru, a što se tiče papirologije, apsolutno gradska uprava stoji iza svega i tu smo da završimo svu papirologiju, sklopimo dokumentaciju, prosto novi korisnik, ako Bog da, da dobije sredstva, može da se potpiše i apsolutno odavde sve šaljemo Ministarstvo za brigu u selu,
koje do sada mogu da kažem da je u 90% slučajeva odlučilo pozitivno na našu dokumentaciju. Problem se javlja ukoliko neko nije ispunio uslove konkursa, a takvih slučajeva je jako malo, kaže Dejan Tonić, član gradskog veća zadužen za poljoprivredu. Do sada je, dodaje on, poslato ukupno 17 zahteva, a zahtevi za 14 kuća su realizovani. Samo ove uslove ako ispunimo, da je kuća ozakonjena i legalizovana, nema razloga da ne ostvarimo pravo po ovom konkursu. Znači, to su ljudi koji se bave poljoprivredom, mladi bračni parovi, vanbračne zajednice sa decom, bez dece, koji žive kao podstanari, a želeli bi krov nad glavom i naravno možda neku baštu ili nešto čime bi se bavili uz okućnicu gde dobiju sredstva za kupovinu te kuće. Najkraći put da se građani informišu za kupovinu seoske kuće sa okućnicom putem programa Ministarstva za brigu o selu jeste da dođu u gradsku upravu, kancelarija broj 31, i da se obrate Dejanu Tomiću. Dobit će sva potrebna obaveštenja kao i pomoć na terenu. Kosidba na Rajcu je tradicionalna manifestacija koja je ove godine održana po 54. put. Ova manifestacija više od pola veka okuplja vredne i spretne kosače, kako iz Srbije, tako i iz inostranstva, koji se, pored očuvanja tradicije, nadmeću za prestižnu nagradu Zlatna kosa. Već 9 godina kosidbu na Rajcu posećuje i Mića Mrđa, predsednik udruženja kosača Surduk iz Stare Pazove. Za njega je kosidba na Rajcu najlepša i najjača manifestacija u Srbiji. Svake godine, znači, zadivljujuće organizovana i implementirana kosidba. Imate li neku sličnu manifestaciju kod vas? Imamo. Kada? Surdutka kosidba održava se početkom juna, znači prvi vikend u junu. Ove godine je bila 10. po redu. Inače, kosidba sa Rajca nam je pomogla i uputila nas u pravom smjeru da idemo u pravom pravcu i hvala im i ovoga puta na tome. Turističkoj organizaciji opštine Ljig na čelu sa direktorom Vladimirom Ivanovićem duguju veliku zahvalnost jer su im, kako kaže, dali veliku podršku za njihovu manifestaciju Surdučka kosidba. Naša kosidba Surdučka je među prve, ajmo reći, 4 u Srbiji po masovnosti? Pa po masovnosti i po organizaciji svemu. Mi nemamo revijalno, još uvijek nemamo revijalno košenje. A discipline imamo pionire, imamo žene, imamo seniore, veterane i kosimo memorijal već za jednog našeg člana i prijatelja koji je nažalost preminuo prije 4-5 godina. U njegovo ime kosimo memorijal već 4. godina. Tako da imamo 5 disciplina i vrlo lijepo je kod nas organizovano to i nadamo se da će trajati dugo. Imamo podršku od opštine Stara Pazova. Ovog puta pozdravljam predsjednika opštine Đorđa Radinovića koji nas podržava, nesebično i maksimalno nas podržava. Sve najlepše možemo da kažemo. Surdučka kosidba je manifestacija međunarodnog karaktera na kojoj već 5 godina dolaze kosači iz Slovenije, Republike Srpske i Crne Gore. Udruženje planira da ova manifestacija raste i razvija se uz dodatne sadržaje, a njen glavni cilj je da se tradicija prenese na mlađe generacije. U Vlasotincu će u subotu 5. avgusta biti održan 37. vinski bal. Manifestacija će ove godine trajati samo jedan dan, ali će sadržati bogat kulturno-umetnički program kao i razne sadržaje. Maja Milovanović, analitičar za promociju turističke ponude Turističke organizacije Vlasotince, kaže da će posetioci moći da se zabave, dobro pojedu i dobro popiju. Na ovogodišnjem vinskom balu možete uživati u toj vinogradarskoj janiji. Jelo koje je tradicionalno, koje se spremalo kada se krene u berbu vinograda. Izvolite svi, slobodno dođite da uživamo u tom tradicionalnom ukusu. Također možete uživati u vinima raznim, crno vino, belo vino, roze,
domaća tradicionalna vina sa teritorije opštine Vlasotince, iz vinograda sa teritorije opštine Vlasotince, bogata ponuda restorana u Vlasotincu, kafića. Vlasotince je poznato po dobroj hrani, kvalitetnom vinu, ali pre svega ono što krasi ovu malu opštinu jesu njeni gostoprimljivi ljudi. Tako da su svi pozvani da uživaju i da dođu u Vlasotince, osete duh ovog malog grada, vedrog, veselog. Imamo dobre ljudi, imamo lepe žene, devojke. Mi smo nekako naučeni od malena da budemo dobri domaćini, da svakog ugostimo, primimo, dočekamo, tako da dobrodošli ste svi. Novina u odnosu na prethodne godine biće to da se više neće birati najlepša devojka vinskog bala, već će u program biti uvršten performans vinogradarskih vila.